Pravoslavne crkve i vernici danas obeležavaju Veliki petak, najtužniji praznik u hrišćanstvu, dan kada je Isus Hristos osuđen i razapet. Gospod Isus Hristos je bio osuđen od strane jevrejskih tih glavešina, starešina, koji su u stvari njega osudili da on huli na Boga i da se izjednačava sa Bogom. Nisu u njemu prepoznali Sina Božeg, nisu prepoznali Mesiju. Predali su ga rimskom namesniku i koji je pod pritiskom tih jevrejskih sveštenika u stvari osudio Gospoda na smrt i on je umro u strašnim mukama. On je bio šiban, vojnici su opleli venac od trnja koji je morao da nosi, nosio je krst izvan zidina Jerusalima do mesta koje se zove Golgota gde je razapet sa još dva razbojnika. U pravoslavnim hramovima se na ovaj dan ne služi liturgija, već se u prepodnevnim satima služe carski časovi, dok se večernjim bogosluženjima obeležava vreme smrti i skidanje sa krsta tela gospodnjeg, kada se na posebno ukrašen stoj ispred oltara, koji simbolično predstavlja Hristov grob, iznosi plaštanica. Plaštanica se postavlja po sredinu hrama na jedan poseban sto, to je grobnica Hristova, i onda verni prilaze, selivaju plaštanicu i tako odaju poštovanje žrtvi koji je Hristos podneo za sve nas. Dan se provodi u tihovanju i molitvi uz strogi post, a u narodnoj tradiciji važi i pravilo da se na današnji dan ne rade poslovi u polju i kući. Na taj način se iščekuje Vaskrs, najveći hrišćanski praznik kojim se slavi uspomena na vaskrsenje Isusa Hrista.